Gradonačelnik Bakić predstavio je evropskim ambasadorima sve prednosti zbog kojih je Subotica poželjna za investiranje i otvaranje novih radnih mesta s jedne strane, kao i multikulturalnost i različitost koja nas čini specifičnim i kojom se ponosimo s druge. Osim toga, Bakić je upoznao delegaciju i sa svim značajnim projektima za grad, izrazio zahvalnost na onima koje finansira Evropska unija, poput regionalne deponije i stanova za izbeglice. Također, predstavio sam mnoge projekte koji su, neki koji su završeni, neki koji su započeti i pri kraju su, neki koji su u pripremi i treba da počne realizacija, ali ono što sam naglasio u toku razgovora i što ću sada da podvučem, za sve te pripreme i realizacije mi imamo stabilan politički i ekonomski ambijent. Ambasador Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre govorio je o ulaganjima u Srbiji i Subotici, ali i o značajnom problemu nelegalnih migracija. On je tom prilikom poručio da je Evropska unija izdvojila 10 miliona evra za zaštitu granice. Sa gradonačelnikom smo razgovarali o najvažnijim pitanjima koji se tiču Subotice. On nam je govorio o ulaganjima i investicijama koje dolaze iz privatnih kompanija koje potiču iz Evropske unije, ali smo također razgovarali i o izazovima sa kojima se ovaj grad suočava, poput migracije. Nelegalna migracija je pitanje kojim treba zajedno da se bavimo, dakle Evropska unija u partnerstvu sa Srbijom, i treba da naglasim da je Srbija u ovom pitanju oduvek zauzimala vrlo human pristup prema migrantima. Mi želimo naravno da uradimo i više od onoga što smo do sada radili. Želimo da pojačamo saradnju koja već postoji između Srbije i Frontexa radi bolje zaštite granica, a takođe želimo i da pomognemo u razbijanju mreža krijumčara migrantima. Ambasador Češke u Srbiji Tomaš Kuhta istakao je da ta zemlja kao predsedavajuća Evropskom unijom radi na podršci Srbiji na putu ka evrointegracijama. Vidimo da još ni svi u Srbiji podržavaju članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Naša želja je da što najviši broj stanovnika shvata da najbolji način kako se može nivo života, standard života povećati, i da saradnjom sa drugim zemaljama, s izmenom studenata i kulture, da se dobije još boljih rezultata. Ne pričamo o privredi. Delegacija Evropske unije će tokom dvodnevne posete našem gradu posetiti sinagogu, gimnaziju, poljoprivrednike koji su dobili sredstva preko IPARD fonda, kao i druge projekte koje finansira u našem gradu.